Večeras smo u našem studiju očekivali goste iz tabora Crvene zvezde i Partizana. Nažalost, iako su prihvatili pozive, do ovog momenta nisu došli. Možda je umor učinio svoje, pa ćemo pokušati da ih razumemo. Crvena zvezda, 1 Jevrić, 2 Dudić, 3 Bjegović, 13 Vitakić, 16 Dejan Ilić, 6 Bunjevčević, 25 Bošković, 8 Dejan Savićević, 9 Drulić, 14 Gojković, 18 Pjanović. Trener je Vojin Lazarević, koji drugi put vodi Crvenu zvezdu u borbi za bodove protiv Partizana. Crvena zvezda, 20 puta do sada šampion Jugoslavije, prvak Evrope 91. Navijači Crvene zvezde, puno zastava, malo pirotehnike. Očekujemo sada i sastav Partizana. Dejan Savićević, Partizan 1 Damjanac, 2 Rašović, 3 Savić, 20 Krstajić, 9 Stojanovski, 8 Trobok, 18 Vladimir Ivić, 22 Saša Ilić, 25 Đorđe Tomić, 10 Nenad Bjeković i 14 Mateja Kežman. Trener Ljubiša Tumbaković, koji večeras 22. put vodi ekipu Partizana u borbi za bodove protiv Crvene zvezde. Partizan, koji je 15 puta bio šampion Jugoslavije, koji je vicešampion Evrope iz 66. Posebno interesovanje vladalo je za igru Dejana Savićevića, koji je do sada odigrao 6 derbi mečeva za bodove sa Partizanom i postigao je 1 gol. Kapiten Crvene zvezde na ovoj utakmici je poslednji put učestvovao u večitom derbiju 22. marta 1992. godine i to je bio 90. po redu, poslednji u staroj Jugoslaviji. Meč je završen 0-0, a Zvezda je osvojila bod posle boljeg izvođenja penala 4-2. To je tada bilo dovoljno za šampionsku titulu. Vidite da je glavni sudija ovog meča Miroslav Radoman, internacionalac iz Vrbasa, pomažu mu Milivoje Aksentijevca i Zoran Petrović, sudija iz Soko Banje. Evo Savićevića, koji je imao mnogo uspeha u mečima sa Partizanom i sada, posle tačno 7 godina, ponovo predvodi Crvenu zvezdu u duelu sa crno-belima. Biće veoma zanimljivo da se vidi kako će odigrati ovaj meč, poslednji pred susret reprezentacije Jugoslavije i Hrvatske. Savićević je naravno imao veliki motiv i nastojao je da pokaže da je dalje fudbalski majstro. Šest ili sedam minuta igre. Pogledajmo sad akciju Savićevića. Dudić, Pjanović i 1-0. U osmu minutu Pjanović postiže vodeći gol za Crvenu zvezdu. I na njegovoj oproštenoj utakmici u OFK Beogradu protiv Partizana bio je dvostruki strelac. Velika radost Pjanovića, njegov debiju u derbiju i gol. Njegov 14. prvenstveni gol. 11 je postigao u dresu OFK Beograda, 3 u dresu Crvene zvezde, skinuo je dres i zbog ovoga je od sudije Radomana bio nagrađen žutim kartonom. Pogledajmo, Savićević, Dudić, Pjanović i savladan je golman Nikola Damjanac, 1-0. Zakasnila je odbrana Partizana, videli ste da je Pjanović bio potpuno sam. Gol iz drugog ugla. Tamo je Bošković, mladi igrač koji je došao iz Budve, iz Mogrena. Jovan Gojković i 2-0. 30. minut. Crvena zvezda Partizan 2-0. Strelac Gojković. I ovu akciju započeo Dejan Savićević. Videli ste kako je pronašao Boškovića. Ovo je proturio loptu Gojkoviću. I u 30. minutu Gojković postiže svoj 8. gol ove sezone. Crvena zvezda Partizan 2-0. Pogledajmo.
Ivić. Bjeković, udarac iz okreta i stativa. Prva velika prilika za Partizan. Nenad Bjeković je pogodio stativu. Bjeković, Kežman. I to je gol za Partizan, iako je ova akcija Partizana izazvala i malo komentare, naime u momentu kada je Bjeković primio loptu, to ćemo videti. Evo, pogledajmo, u momentu kada je Bjeković primio loptu, Kežman je bio u pasivnom ofsajdu i kada je lopta stigla do njega, stekao se utisak da se taj ofsajd aktivirao i da je to bila nedozvoljena pozicija za Matiju Kežmana, međutim tako nisu mislili sudije, glavni Miroslav Radoman, Ić Milan Živadinović, Ljupko i Vladimir Petrović, Zoran Antonijević, Kosanović i konačno Vojin Lazarević, i to je 2-2, strelac Saša Ilić. Centar šut Vladimira Ivića, gol Saša Ilića u 8. minutu drugog poluvremena, lepa akcija Partizana i 2-2. Saša Ilić postiže svoj 13. prvenstveni gol ove sezone. Najefikasniji vezni igrač naše prve lige. Pogledajmo ponovo tu akciju. Odličan centar šut Vladimira Ivića. Na pravom mestu Saša Ilić. I Nemačan je Jevrić 2-2.